Danas, 20. decembra 2023. godine, na sednici privremenog organa usvojili smo odluku o budžetu grada Kraljeva za 2024. godinu. Ovom odlukom predviđeni su prihodi u iznosu od 5 milijardi 348 miliona dinara i rashodi koji iznose 5 milijardi 869 miliona dinara, odnosno predviđen je budžetski deficit u iznosu od 520 miliona dinara. U strukturi prihoda, kao i uvek, dominiraju poreski prihodi i oni su najznačajniji, a među njima najznačajniji je porez na dohodak, dobit i kapitalne dobitke, za koje smo predvideli da će iznositi 3 milijarde 323 miliona dinara. Pored toga, predvideli smo i porez na imovinu u iznosu od 608 miliona dinara. Ukupno, svi poreski prihodi predviđeno je da iznose 4 milijarde 141 milion dinara. Mi smo planirali, naravno, i značajne rashode kako bismo uspeli da utrošimo ova sredstva, pri čemu znate da se suficit iz prethodnih godina prenosi u budžet za 2024. godinu, a kada budemo usvojili završni račun budžeta grada Kraljeva za 2023. godinu, što očekujem da ćemo učiniti u aprilu naredne godine, mi ćemo već u maju mjesecu usvojiti rebalans budžeta, čime ćemo sredstva i suficita iz ove i prethodnih godina rasporediti. Ja očekujem da će suficit biti znatno veći u odnosu na iznos koji smo predvideli, tako da ćemo imati još novca za kapitalne investicije. Naravno, tačan iznos daćemo kada usvojimo završni račun budžeta za 2023. godinu. Naravno, građane Kraljeva najviše zanima kako ćemo utrošiti ovaj novac, odnosno rashodna strana budžeta. Kao što znate, najveći deo sredstava grad Kraljevo opredeljuje kroz program za uređivanje građevinskog zemljišta, o čemu će nešto kasnije govoriti i direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta, a pored toga grad izdvaja novac i za druge kategorije. Mi smo u budžetu za 2024. godinu obezbedili nešto više od 131 milion dinara za poljoprivredu na teritoriji grada Kraljeva, pri čemu 95 miliona dinara se koristi kroz fond za poljoprivredu, a preostali iznos se koristi za komasaciju na teritoriji grada Kraljeva. Ove godine smo za sport u osnovnom budžetu izdvojili 10 miliona više u odnosu na prethodnu godinu, tako da je opredeljeno 120 miliona dinara. Opredelili smo sredstva i za fond za zaštitu životne sredine u iznosu većim od 41 milion dinara. Novac za osnovno i srednjoškolsko obrazovanje, pri čemu je grad Kraljevo opredelio i značajna finansijska sredstva za predškolsko obrazovanje. Kao što znate, mi izdvajamo sredstva i za subvencije privatnim vrtićima i s obzirom na uvećanje broja privatnih vrtića koji su dobili odgovarajuću licencu Ministarstva prosvete, mi sada izdvajamo još više novca u odnosu na prethodne godine. Grad Kraljevo je izdvojio novac i u oblasti socijalne zaštite za subvencije sa porodice sa troje i više dece, subvencije učesnicima rata, novčanu pomoć porodici sa troje dece u iznosu od 22 miliona dinara. Obezbedili smo novac i za nagradu Anđelko Savić u iznosu od nešto preko 8 miliona dinara, a od ove godine, 2023. grad Kraljevo je ustanovio i vidovdansku nagradu, tako da smo za dobitnike ove nagrade obezbedili 1.100.000 dinara. Grad je obezbedio novac i za naknadu nezaposlenim porodiljama u iznosu 33 miliona dinara, naknade za prvorođenu bebu iznose 6 miliona dinara, a za vantelesnu oplodnju predviđeno je 3 miliona dinara. Grad je predvidio i subvencije javnim preduzećima, kao i dodatni novac za primarnu zdravstvenu zaštitu. Kada kažem primarnu zdravstvenu zaštitu, ne mislim isključivo na dom zdravlja, za koje subvencije iznose 8 miliona dinara, već mislim i na apotekarsku ustanovu za koju smo obezbedili subvencije u iznosu od 15 miliona dinara. Pored toga, grad Kraljevo je obezbedio i značajan novac za ulaganje u domove kulture na seoskom području, a ponovo smo opredelili i novac za rekonstrukciju i sanaciju zgrada osnovnih škola na teritoriji našeg grada.
Mi smo uvećali iznos sredstava koje grad opredelio za protivgradnu zaštitu, jer smatramo da je novac koji je ranije obezbeđio za protivgradne strelce premali i da bi bilo neophodno obezbediti još novca, a kao što znate, od ove godine grad Kraljevo isplaćuje subvencije najboljim studentima sa naše teritorije u iznosu od 20.000 mesečno, s obzirom da se oni isplaćuju na period od 10 meseci, dakle isplaćuju se za jul i avgust, one godišnje iznose 200.000 dinara, 50 najboljih studenta dobit će stipendiju grada Kraljeva, za što smo opredelili u ovom budžetu 10 miliona dinara.